Na osnovu člana 15. odluke o stipendiranju studenata sa prebivalištem na teritoriji opštine Novi Bečej, Komisija za dodelu stipendija studentima Novobečejske opštine sačinila je predlog rang liste studenata za dodelu stipendija za školsku 2021-2022. godinu. Na privremenoj rang listi, koja je objavljena 20. januara, našao se ukupno 51 student koji ispunjava uslove, uz četvoro studenata koji nisu zadovoljili liste. Također, Komisija za dodelu stipendija studentima opštine Novi Bečej sačinila i predlog rang liste studenata iz osetljivih društvenih grupa. Prigovor na obe rang liste podnosi se Komisiji za dodelu stipendije u roku od 5 dana od dana objavljivanja. Privremene rang liste studenata nalaze se istaknute na oglasnoj tabli opštinske uprave u mesnim kancelarijama u naseljenim mestima opštine i na sajtu opštine Novi Bečej.